U godini kada se obeležavaju važni istorijski događaji, završetak Velikog rata i prisajedinjenje Vojvodine Matici Srbiji, Istorijski arhiv Srema u saradnji sa Udruženjem Srpsko-ruskog prijateljstva i Šida predstavili su izložbu Srem u Prvom svetskom ratu. Fotografije i dokumentacija svedoče o teškom položaju i strahotama kroz koje je prolazilo srpsko stanovništvo, kao i stradanje iznemogle vojske. Autori su istoričari, profesori Filozofskog fakulteta u Novom Sadu, docent dr. Nenad Ninković i profesor dr. Goran Vasin, koji su široj javnosti predstavili sliku i manje poznate činjenice o ovom istorijskom periodu na teritoriji Srema. Izložba je veoma značajna, pogotovo što je 100 godišnjica i što ova tema do sad nije toliko obrađena. Do sad su se sva stradanja naroda u Sremu tokom Prvog svjetskog rata, sva saznanja o tom stradanju odnosila na monografiju Toše iz Kuljeva, Raspeće srpskog naroda u Sremu. Međutim, mnogi su smatrali da se u toj monografiji čak i preteruje u nekim detaljima, međutim, istražujući na ovoj izložbi, naši autori su u stvari saznali da je stradanje naroda u Sremu i internacija bila još gore nego što je obrađeno u toj monografiji. Izložba je upriličena povodom obeležavanja 74. godine oslobođenja Šida i dana opštine Šid. Drago mi je da možemo na ovaj način našim građanima pružiti još jedan lep događaj, da pogledamo i podsjetimo se nekih važnih istorijskih događaja koji su bitno uticali na živote mnogih naših sugrađanja iz tog vremena. Kada je reč o aktivnostima Udruženja Srpsko-ruskog prijateljstva u Šidu, do kraja godine planirane su i naredne aktivnosti. Do kraja godine mi planiramo još određeni broj aktivnosti, pre svega u ponedeljak 10. ćemo otvoriti izložbu slika sa likovne kolonije 2018. Vidite 2018. koja će biti izložena u Sremskoj Mitrovici u muzeju Srema. A potom negdje u drugoj polovini mjeseca decembra sledi nam završetak jednog projekta koji radimo sa Komesarijatom za izbjeglice i migracije oko likovnih radionica sa decom migrantima. Tako da ćemo i tu jednu izložbu prirediti u cilju uspješnog završetka projekta. Veče su upotpunili učenici gimnazije Sava Šumanović i hor Šidijanke, a građani ovu jedinstvenu izložbu koja obiluje autentičnim dokumentima mogu pogledati do utorka 11. decembra u sali Narodne biblioteke Simeon Piščević u Šidu.